Nakon urađene komasacije, odnosno okrupnjavanja zemljišta u selu Plužina, poljoprivrednici će imati manje troškove, a veće prinose, što je prvi preduslov za razvoj poljoprivrede. Na jednoj parceli mora da odlazimo 5 puta u toku godine. I sada ako je jedna parcela, u nju ubačene 5 ili 10 ili bilo koje, mi automatski smanjujemo broj odlazaka. Tu štedimo na utrošak i vremena i goriva. Drugo, dobili smo puteve. Ukrupnjavanje njiva i istovremeno izgradnju puteva i odvodnih kanala finansirali su Ministarstvo poljoprivrede sa 12 miliona dinara i Nemačka vladina agencija za razvoj GIZ sa 85.000 evra. Ambasador Nemačke u Srbiji, Axel Dietmann, izuzetno je zadovoljen urađenim, a kaže da mu se sviđaju i Svrljig i okolna sela. Seljak ima pristup svom zemljištu, što imamo upućava i da bolje rade. Evo, ja sam baš i pričao sa poljoprivrednicima da su zadovoljni i smatram da ovaj projekat može da bude i model na nivou cele Srbije. Ambasador je sa narodnim poslanikom iz Svrljiga Milijom Miletićem i rukovodstvom opštine obišao parcele, imao priliku da proba domaće proizvode i naravno belmuž. Vidimo i sami, prošli smo na terenu kakvi su ti putevi kroz komasacijno područje, odvodni kanali, najveće bogatstvo, zašto je to urađeno, jeste to što su rešeni pravno-imovinski odnosi i normalno ukrupnjeni posjedi, tako kad neko dođe, sad ranije morao da ode 2-3 puta do jedne njive, sada jednim dolaskom reši problem, završi svoj posao. Očekujem da ćemo naredni period nastaviti sa komasacijom i drugi deo ove naše mesne zajednice. I ja ću normalno kao poslanik koji je u Skupštini Srbije zastupa interes sela i poljoprivrede, interes jugoistoka Srbije, tražiti promenu zakona o državnom zemljištu, da se mnogo više stavi akcent na komasaciju i normalno, ukoliko to ne može, da se donese novi zakon o komasaciji. Ovo je najuspešniji primer komasacije. Koliki je značaj, vidi se po tome što je smanjen broj parcela, ali je zato duplo, ali je zato duplo, za duplo više povećena površina jedne parcela. Svi znamo da ukoliko želi neko da razmišlja da se bavi ozbiljnije poljoprivrednom proizvodnjom, pre svega mora da ima velike parcele, odnosno da to nije sitno. Samim tim i ovi podsticaji koje opština Svrljig daje su u velikoj meri doprineli i doprineće za razvoj poljoprivrede. Pilot projektom komasacije obuhvaćeno je bilo 7 opština, a u Svrljigu je objedinjavanje urađeno na najbolji način. Tih 314 hektara će do kraja godine biti uknjiženo u katastru, a radi se projekat za ukrupnjavanje još 1000 hektara zemljišta.